Osnivanje škole, evo do dan danas, održavamo ovaj sada tradicionalni godišnji koncert učenika, na kome se predstavljaju oni koji su najuspešniji, oni koji su bili u takmičenju širom Srbije, zatim oni koji treba tek da se prikažu i Pirotu i Srbije, odnosno u takmičenju širom Srbije. Tako da, eto, nadamo se da će ono kako da se pokažu ono kako treba, kako da. Pa na koncertu ima 30 tačaka, znači njih 27-28 učenika. A što se tiče takmičenja, bilo je preko 20 takmičenja, doneli su brojne nagrade. Ipak kao najuspešniji moramo da pomenemo, znači takmičenje iz solfeđa u Požarevcu, kao već kao po tradiciji svake godine donose prvu nagradu. A takođe i ostale treba pomenuti koji su doneli, kažem, brojne druga, treća mjesta. Tako da nismo se obukali. Prijemni ispit je prošao i primljeni su uglavnom i popunjeni su znači, svi odseci. Ostalo je nešto slobodnih mjesta, iz klavira još 4, zatim iz harmonike još 2 i iz gitara. Znači ovoga puta po prvi put dobili smo odsek i gitara i već je popunjeno. Međutim, primit ćemo još 2-3 učenika preko te novije. Nadamo se nastavnici neće da prave probleme, neće da sigurno prihvati u većem broju za početak, a od naredne godine već u punoj sastavu bit će i odsek gitara.